Posle zamene vodovodne mreže i pripremnih građevinskih radova, prvog dana po ukidanju vanrednog stanja, Miđorska ulica dužine 260 metara je i asfaltirana. Vrednost radova je oko 3,5 miliona dinara, izvođač radova je firma Drumovi AD. Ovdje je skinuta kompletna prethodna asfaltna podloga koja je bila u veoma lošem stanju. Odrađeni su svi zemljani radovi, postavljen je novi sloj tampona, stabilizacija je izvršena onako kako je predviđeno projektom, postavljeni su i višnjaci s jedne strane kako bi ulica dobila dobru fizionomiju i bolje se reši odvođenje atmosferske vode. Naravno, šahte su podignute na projektovnu kotu. Iako smo mnoge javne nabavke u toku vanrednog stanja zaustavili, neke javne nabavke koje su počete pre vanrednog stanja i prošle godine su, kao što vidite, već u fazi realizacije. Na početak građevinske sezone želeli smo simbolično da obeležimo prestanak vanrednog stanja obilaskom radova na terenu i ja mislim da će ih tokom ovog leta biti još mnogo. Po asfaltiranju Miđorske ulice sledi krpljenje vodovodnih prekopa u dva susedna sokaka, a građevinske mašine uskoro i u susednoj Dobrodolskoj ulici. U ovom delu grada će se raditi i Dobrodolska ulica koja je paralelna sa ovom u istoj nekoj dužini, ali je vrednost radova mnogo veća jer će se raditi dva potporna zida dužine 7 i 11 metara. Za ovaj deo naselja i za ljudi koji ovdje žive znam da je veliki problem i pešačka komunikacija od malog mosta, od kružnog toka Mali most ka pružnom prelazu, tako da ćemo u toku ove godine raditi i taj trotoar, dakle sa desne i leve strane. I u susednoj mesnoj zajednici Gradašnica se rade takođe obimni radovi, druga faza realizacije tih radova u vrednosti negde 11-12 miliona dinara. Dakle, ono što smo započeli ćemo sigurno uraditi. Očekuje se i asfaltiranje u selu Krupac posle zamene vodovodne mreže. Radi se glavna ulica, deo glavne ulice u dužini od oko 800 metara sa trotoarima gdje je to fizički moguće, a da podsjetim samo da su tamo već dva platoa urađena i asfaltiranje jedan sokak u selu Krupac, dakle u sklopu tog projekta. Sve investicije koje se ne završe ove godine realizovaće se naredne, kaže Vasić. Dodaje o tome koji će se radovi još realizovati do kraja 2020. razmišljaće se posle analize budžeta koja će pokazati kakva je kriza u prihodima. Imamo neke rezervne varijante, da tako kažem. Razmišljamo možda o nekom emitovanju municipalnih obaveznica za izgradnju otvorenog plivačkog bazena. To je jedan projekat koji ćemo sigurno realizovati ili pitanje kad ćemo početi sa njim, ali se nadam da ćemo po analizi naših prihoda nastaviti sa uređenjem grada onako kako smo i planirali i jednostavno želim da poručim ljudima da ćemo raditi na infrastrukturi i dalje i da ćemo sigurno realizovati svoje planove, a da će 2021. godina sigurno biti još mnogo intenzivnija. Intenzivnija objašnjava zbog najave oporavka privrede naredne godine i odlaganja određenih plaćanja prema lokalnom budžetu.